أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين شكرية زahvala Marine se najbolje se kojte no rab celom svetu regio asalavat je salamija opramaro mango pengamba Muhammed sallallahu alaihi wasallam opro ekli bejt opro sadja opro tabiinja tabi tabiinja opro kulasare od sukarna uša kulaste dnena o lesno čači pamatrumu dživ kopija mesko dvije. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sa rijeđe poprošunela. Kakva nastavku, kava će rakotar nastavku, kotar ko anama salavatja, opravo maro pengama Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Vaće džami biki kaje, pa inšala kava će rapanak nastavila. So svako trakvasu da će nosova će džam pouka sari neđe, tani dana su više salavatja, opravo maro pengama Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Salavatija morata na prva međe farz. Sa su naradijam džava dželešani ki sureva zapiju šota jedi. Oduto salavatija ana odolecu sam aroman lupenge meri zaslužija ova. Čak i si je predija kuriva čerena omelekija. Džibja li islam, Mikaja ali islam, Israfil ali islam. Ba čerena kanena kola nena salavatija. Bar već salavatja ono dive, opru Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Ameno do nema nušese koma, ka staramen, po sudu dive, to je kova šehađija po sudu dive. Ka perati sežda, ela ese najbarese, hem nakuštani sežda, sad doko Allah dželešanu, na opustinju do nema nušese kova anđa salavatja, opru Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Kamo това išela pa neki kaja, bačerima između dat, hemo čalo, ko vreme, amara penga me resu, Muhammedesu sallallahu alaihi sallam. Kuro čalo kučela pelade, jada doreja, motoma je tisto šukane, hem tisto lošlo, ano to zamani. Ked živim džen ko džahilijete, to jest ked živim džen angidero islam, pa anavo islam. Bačero dat, pa na kalačera, tisto tužno. Che diniamo alla Geleshana menje kašu ja čavarjatama, hem kad kërgja štar breš, jek dive penjumače, hajde kad jate piranđe, džiko to kako. Hajde kad jate piranđe, džiko to kako, aerom jakevače ču, orom nije, ura najšužešija, akala marače akala cila, ura vlašija da bi džami. Irom ne džaja normalo kaj džama. I pođi dopuno drumu, kjer je kistan bi meka, kjer da ređe dolina, kod ja dolina puna meg, hanum je grupa, hanum grupa, te parlao te večaja. Kjer da čuo kjer grupa puna pudija i bari baba, anda o momenti, ili sav kjer pošipso, ne hanum puna sa ano molice, prekelo molice, a kjer mi tiko ličaja kama lelatani, peva stenca hem cidelama i pošika dolice. Cidelama da i pošika dolice, a me uopšto pa pobri pega desno da i nemam dva vreme. O sav kemol šanjame, da mi ko kraja kla mene lumban do vas, hem mu krumbani rupa, hem mu čaravale keva steja, ove keva steja kla i čerima, a me učaravala, sad dok na konačno naučašamo na budačinu. Allahu ekber, pa dike sa ovo vreme ine tad, Allah vreme, dok ne Allah islam, dok ne Allah maro pengama Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, sova će radolese, ane so više salavatija, opramaro manglo pengama Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, jer odolea me šukri na olese, to je zahvali na men olese kod ova. Kozom ov, tala primjer samo, kozom ov, saralo ov, kobor, džuvle spasija. Milijuje džune spasija, Allahu ekber, jer Anglehio sa po zakoni, sa sobijanđenog džuvlja i ne mudarena redu. Tado dova i neke bijanđenog džuvlja, vađa i pine barokovo ljude. I on potarlač mudarena ne džuvlja. Hodale se ane sopa pute salavate. O salavate tano hem leko karare, leko tamo.
Na primjer, iz svijeg slučaja, kao čeli dva slučaj, od dva desi sala kanate, gdje se je dešava, napala, kije kamari muslimanskom puhu, i koji je šejh, gdje se sala vačeri od dva, vačera mora prav šejh, salih učiniti. Kova hine naborno ando srce, hine ne problemi srcova, i prava džemin, to prisinamo srce. Hine bud pravi operacija, završio operacija, i da bi je završio on operacija, prava ne, u štinom, to jest anestezija su dijene, u štinom tek palo pišu štar satja. Kad u štinom prava sao doktora Čelisarja opromaditi kenama, ali pored operacije su završio srcezi, opet pale njemni šutarni su. Sode sinite, dike oni sima je grutka prava po šerojsima, je grutka, Čelisalo rak. I onda ne nemaš kao pesme počem po doktora, počena okole. I ja dža ukupno pušte, tešu štar doktore. I ko krajaka počem nekeli. Glavno ne doktore, kova nekana Sudan, država Sudan, i Afrika. Počena nekala, ja doktore, motam ju sekala. Dikela doktora analize, dikela, prema ovi side, ugrušak, korat. To je side grutka, če bi samo orako ne se ki goditi. I soka čeren, a ne na odluka mora to prisineni. Kešunjakovo šejho salih, različili sala pravne budova, naredne se sajeg, samo su završenjak operacija, ali pa alhamdulillah, što verme do puma, ja, soga puma ođevešana, ako Allah prijatova, ako na, alhamdulillah, je normalno prihvatnija odova. Ligar džele ko operacijalni stol, čiđeli se sa aparatija, i prema che ci giri sa paratja, mene lumano mane te vačera. Ašhadu an la ilaha illallah, wa ašhadu anna Muhammed rabbuhu wa rasuluhu. Ne odlavačeni doj, jek medicinsku penu, to jest medicinsku sestra, uzo mame koja je nekala, o salih, oj prava način, ja sam ime šejhne, o salih prava, ana salavatija, promoro pengane Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Allahu Ekber. Allah mesamo sva nemuntana yek salavati. Allahumma sallallahu Muhammed wa Allah ali Muhammed. Samo sam džum yek salavati palaren. O ugruško, to je sodija grutka, našadili naletali. O paratele lete čere sam normalno buti. O doktorja čudine napesare, dikena sude sini pakava. I teka onaj od doktora mi sudan kao bi salo adem Allah. Ja salih tutu Allah Đelešanu spasio. Ja salih tutu Allah Đelešanu spasio dok kraće tamo operacija. A me plano mande mislim nama tačno dova. Alhamdulillah rabbil alamin su Allah Đelešanu čalđa i lokola penja medicinsku penu koja će džamaj salavatija i ne sam salavati o našalo, o uguško to jest našali i grutka. Pa sa pragarete za kućnako kraja sakava, ane salavatija, ko sadi sa ne probleme se jeli salavatenca, inša Allah, karešine satomar problemja, ane sto poviše salavatija. Allahumme salli Allah Muhammedu wa Allah ali Muhammed, kema salajta Allah Ibrahime wa Allah Ibrahime, inneke Hamidul Mejid. Allahumme barik Allah Muhammedu wa Allah ali Muhammed, kema barakta Allah Ibrahime wa Allah Ibrahime, inneke Hamidul Mejid. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.